Ele foi um pizza, pois. Haberleşme bakanımız Sayın Bülent Yıldırım.
Gospodine predsjedniče, dame i gospodo, dozvolite mi najprije da izrazim zahvalnost zbog poziva koji je premijer Erdogan učinio kako bih mogao biti u prilici danas da boravim u Ankari, što je, vjerujem, izuzetno značajna posjeta jer se odvija između dvije prijateljske države koje baštine tradiciju sjajnih odnosa i koje su neraskidivo povezane. Moje zadovoljstvo želim da izrazim i sadržajem razgovora koji smo imali. Dakle, izuzetno dobar politički dijalog koji postoji iz dvije zemlje. Zajednički smo ocijenili da je potrebno dodatno unaprijediti i obogatiti prije svega kroz ekonomsku saradnju. I činjenica da smo danas bili u prilici da potpišemo 5 sporazuma u različitim oblastima, od podrške investicijama preko saradnje u oblasti civilnog vazduhoplovstva pa do socijalnih sporazuma o socijalnom osiguranju i radu, svjedoči da postoji jedna ozbiljna ugovorna osnova kao ozbiljan podstrek razvoju ekonomskih odnosa. I na tome čini mi se da u narednom periodu treba posebno da radimo. Dakle, nadam se da će potpisivanje ovih sporazuma biti prilika da turski investitori dakle, budu ohrabreni u svojim namjerama da razmotre investicione mogućnosti kada je željezara u pitanju, kada je saradnja u oblasti rudarstva u pitanju, kada je u pitanju mogućnost zajedničkog ulaganja u aerodromsku infrastrukturu. U tom smislu imam u vidu i rekonstrukciju, potencijalnu rekonstrukciju aerodroma u Beranama, za koje su također turski investitori izrazili interesovanje. U tom smislu imam u vidu i čitav niz drugih projekata koji će, dakle, imati za cilj da dostignu ovaj zadatak koji smo postavili, a to znači da trgovinska razmjena u budućem periodu dostigne značajno veći nivo nego što je to do sada bilo, jer je to potpuno prirodno. Vjerujem da u budućnosti možemo računati i na nove memorandume i nove sporazume i u nekim drugim oblastima, kakve su energetika, ali i kultura i sl. I u tom kontekstu smo također razmijenili mišljenja o mogućnostima saradnje. Ja bih želio da se zahvalim premijeru Erdoganu i Turskoj na podršci koju dobijamo kada je u pitanju naša politika euroatlantskih integracija. Mi smo svjesni da samit u Čikagu neće biti samit proširenja, ali u tom kontekstu podrška Turske kao jedna od najznačajnijih članica ove alijanse, pogotovo u kontekstu našeg regiona, će biti ozbiljno ohrabrenje da nastavimo na tom planu realizaciju obaveza i da nekom narednom prilikom i budemo pozvani u punopravno članstvo. U tom smislu razgovarali smo o mogućnostima uspostavljanja vojne saradnje, vrlo konkretne, kada su u pitanju naše pomorske flote i u tom kontekstu razmatrali mogućnosti kako bi eventualno Crna Gora bila u prilici da što prije ispuni jedan broj obaveza koji u tom smislu stoje pred nama. Ovo je bila prilika svakako i da razgovaramo na temu regionalnih odnosa, dakle odnosa u našem regionu i želim da izrazim zadovoljstvo punom podudarnošću stavova koje u tom smislu imamo jedni i drugi i vjerujem da jednako sagledavanje tih pitanja dodatno apostrofira i značaj Turske kada je u pitanju ukupno politika stabilnosti i bezbjednosti u regionu jugoistočne Evrope. Mislim da je potpuno prirodno da Crna Gora koja pripada dakle, Balkanu bude s ruke i podrži čitav niz inicijativa koje inicira Turska, bilo da je u pitanju Expo Olimpijada ili ambicija da Turska bude članica Savjeta bezbjednosti, jer u tome prepoznajemo i naš interes, jer na taj način će interes i našeg regiona šire, siguran sam, biti dodatno snažno zadovoljen. Još jednom, izražavajući zahvalnost zbog sadržaja razgovora, ja sam također i premijeru Erdoganu uputio poziv koji je otvoren u skladu s njegovim obavezama da posjeti Crnu Goru, a nadam se da će u tom prilikom biti u mogućnosti da svjedočimo i o rastu ekonomske saradnje, ali i o novim sporazumima i mogućnostima daljeg unapređenja i obogaćivanja već dobre političke saradnje naše dvije zemlje. Osjećam veliko zadovoljstvo što ih vidim ovdje u našoj zemlji.
bilo da su u pitanju bilateralni, zapravo naši odvojeni razgovori ili razgovori između dviju delegacija, Turska i Crna Gora, posebno ukoliko imamo u vidu proces koji se proteže iz prošlosti pa sve do danas. Možemo reći da je to on utemeljen na jednoj iskrenoj atmosferi i malo prije smo razgovarali o lepezi raznih polja. Evo, vidjeli ste da smo to i krunisali potpisivanje 4 sporazuma. Nadamo se da će i u narednom periodu ova suradnja na bilateralnom nivou proteći u pozitivnoj iskrenoj atmosferi. A mi kao lideri smo bili iskreni i iskreno to izražavamo, te ćemo nastaviti na taj način se i ophoditi. Turska je prva zemlja koja je pružila podršku nezavisnoj Crnoj Gori nakon sticanja nezavisnosti. Mi imamo jako značajne veze koje se protežu duboko u historiju, samim tim da smo na području Balkana, a isto tako u našoj zemlji živi veliki broj građana crnogorskog porijekla, isto tako u Crnoj Gori žive i naša bošnjačka braća koja predstavljaju značajan most koji spaja naše dvije zemlje. Mislim da će po pitanju budućnosti i po pitanju mira na Balkanu, ovo je za nas jako značajno zbog budućnosti Balkana. Kada su u pitanju euroatlantske integracije, zatim pitanje Evropskog vijeća i ostalih evropskih institucija, mi smo uvijek bili na strani Crne Gore, podržavali Crnu Goru i nastavit ćemo pružati našu podršku Crnoj Gori. Kada su u pitanju ekonomski odnosi, bilateralni ekonomski odnosi, podaci koji dosežu iz 2011. godine govore da je obim trgovinske razmjene iznosio 42 miliona dolara. Kao cilj smo postavili da u najkraćem roku dostignemo vrijednost od 100 miliona dolara bilateralne trgovinske i robne razmjene. Znači, proširit ćemo saradnju na poljima odbrane, na polju energetike. Razgovarali smo o koracima koje smo učinili i koje trebamo učiniti. Isto tako smo razgovarali o koracima koje trebamo učiniti na kulturalnom polju. Razmijenili smo svoje gledišta. U toku odvojenih i međudelegacijskih razgovora, prilikom naših ovih razgovora, potvrdili smo svakako i potpisivanjem ovih sporazuma ono što smo na početku govora izrazili. Dvojica premijera, a i naši ministri su imali priliku da razgovaraju. Sutra imamo, jeli, program koji će se nastaviti i svakako kontakte u Istanbulu. Ja posebno pozivam naše poduzetnike da investiraju u Crnoj Gori. Kada je u pitanju civilno vazduhoplovstvo i izgradnja infrastrukturalne građe civilnog vazduhoplovstva, potpisali smo memorandume i ti memorandumi su jako bitan korak. Turska aviokompanija od marta će pojačati kapacitet svojih destinacija zapravo sa 3 dana u toku nedjelje. Saobraćat će se sedmično 4 dana, znači što je jako bitno kada je u pitanju, znači, spajanje naših dviju naroda. Kada je u pitanju potpisivanja ovih sporazuma, potrebno je uzajamno postaći investitore, pa i na tom polju. Znači, ovaj sporazum će postaći obostrano i uzajamno investiranje.
sporazum na polju socijalne sigurnosti i upošljavanja, znači i ovdje smo potpisali sporazum, naši ministri su razgovarali o koracima koji će se učiniti i koji se trebaju podržati kada je u pitanju budućnost. Zahvaljujem se mom gostu što je dao podršku po pitanju prijelaznog članstva u Vijeću sigurnosti. U Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija. Isto tako dobili smo podršku i po pitanju olimpijade, samim tim da je Istanbul kandidat 2020. i po pitanju Expoa. Mi smo zatražili od naših gostiju da nam pruže podršku i dobili smo pozitivna stajališta, te im se ovom prilikom želim zahvaliti. Presretni smo tom činjenicom. Uz komentar da će ova posjeta, bilo da se radi o bilateralnim odnosima, bilo o balkanskoj regiji ili uopće biti od velikog, dati velikog doprinosa i smatram je jako značajnom. Ja u svoje lično ime, u ime mog naroda, želim se Crnoj Gori, premijeru njenom i narodu crnogorskom zahvaliti najiskrenije.